postavljanjem poslednjih stubova za novu rasvetu u glavnim ulicama privodi se kraj kompletna zamena rasvete u centru Nove Pazove. U ulici Kralja Petra I. Karađorđevića desna strana veći deo terena je raščišćen, a postavljena i nova instalacija. Sa iste strane puta u ulici Cara Dušana u delu kod policijske stanice, osim postavljanja nove instalacije, u toku je izgradnja pešačko-biciklističke staze. Nakon nasipanja izgrađenih objekata na novom platou, ove nedelje izvođači radova pristupili su i postavljanju novih instalacija za novi plato, a ujedno se vrši i zamena starih instalacija koje su prolazile ispod površine platoa. U subotu 1. novembra sa početkom od 18 časova u sali parohijskog doma kod hrama Svete Trojice u Novoj Pazovi biće održana promocija prve knjige autora protojereja Stavrofora Hadži Branislava Popovića pod nazivom Evanđeoska reč. Pored autora prisutnima će se obratiti njegovo preosveštenstvo, episkop Sremski gospodin Vasilije, a svojim prisustvom podršku ovom svetom delu daće i svi sveštenici Staropazovačke eparhije na čelu sa arhijerejskim protonamestnikom opštine Stara Pazova, protojerej Stavroforom Miletom Jokićem. U subotu 1. novembra pravoslavni vernici obeležavaju mitrovdanske zadušnice. Poznati kao jesenje zadušnice održavaju se u subotu pred Mitrovdan i u crkvi su prihvaćene od braće iz Rusije. Zadušnici su subotnji dani posvećeni pomenu i molitvama za upokojene. Posebni dani kada se na bogosluženjima, liturgijama, parastosima, deljenjem milostinje, uređivanjem grobova odaje dužno poštovanje upokojenim članovima familije i crkve. U subotu 25. oktobra mesni odbor Crvenog krsta Nova Pazova organizovao je akciju prikupljenja članarine dobrovoljnih priloga na teritoriji Nove Pazove. U akciji je učestvovalo 80 učenika osnovne škole Rasko Nemanji i Sveti Sava kao i još 10 volontera, svi članovi Crvenog krsta Nova Pazova. Prikupljeno je 80.675 dinara. Mesni odbor Crvenog krsta zahvaljuje se svim građanima koji su smogli snage da u ovim vremenima odvoje nešto iz zone koji to za sebe sami nisu mogućnosti. Nakon asfaltiranja Krajiške ulice dela kod Novog groblja pristupilo se izgradnji novih parking mesta. Problem parkiranja kod Novog groblja uskoro će biti rešen izgradnjom 50 metara parkinga kapaciteta za oko 30 vozila. Na 4 dana naši mladi folkloraši boravili su u Sloveniji u Brežicama kod naših prijatelja po ljubavi prema igri, pesmi i muzici. Veoma srdačnim dočekom i organizovanošću kakvom se samo Evropljani mogu pohvaliti, domaćini iz Brežica ostavili su našim mladim folklorašima domaći zadatak i dali ideje za naš festival koji je već u pripremi. Ova mini turneja starije folklornog ansambla i orkestra ostaće im u nezaboravnom sećanju jer su bili pravi ambasadori mesta i regiona. Ovaj vikend članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost gosti su Udruženje Srba iz Hrvatske Nikola Tesla koji u Kragujevcu imaju svoj festival. Članovi izvođačkog ansambla i Narodnog orkestra Okuda Sveti Sava vratili su se sa tek završenog 51. pokrajinskog festivala najboljih ansambla Vojvodine koji je održan u Rumi 25. i 26. oktobra. Naravno, ni ovog puta nisu izostale nagrade, članovi našeg Okuda došli su kući sa osvojenom srebrnom plaketom i osvojenom specijalnom nagradom za najbolji instrumentaliste na festivalu. Košarkaši Nove Pazove pobedili su na domaćem terenu ekipu Pink iz Šimanova sa rezultatom 82-55 i tako došli do pozicije broj 1 tabele druge regionalne lige Sever-Jug. Naši momci sada dele prvo mesto sa timom LSK. U naredna tri kola košarkaši Nove Pazove očekuju tri utakmice protiv tri ekipe iz vrha tabele. U subotu 1. novembra sa početkom od 17 časova odbojkašice Mladosti ugostit će ekipu Max i Šida u okviru trećeg kola prve Vojvođanske lige Srem. Proteklog vikenda naše devojke ostvarile su pobedu u Novom Sadu protiv ekipe Star koja je jedan od glavnih favorita, glavnih konkurenata našim devojkama za ulazak u viši rang. U subotu 1. novembra sa početkom od 20 časova rukometašice Mladosti dočekuju rukometašice Ravangrada i Sombora u okviru 8. kola prve lige Sever. Naše devojke imaju skoro 7 pobjeda i samo 1 poraz i trenutno zauzimaju poziciju 2 iza ekipe Dinama iz Pančeva koja jedina ima maksimalan učinak i koja jedina savladala naš tim. Narednih dana očekuje nas jutra hladna sa temperaturom od 3 stepena. Tokom dana pretežno sunčano, umereno oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni.